Dobar vam dan, ja sam Aida Spahić. Iz centralne informativne emisije između ostalog izdvajam. Bivši pripadnici Jugoslovenske i Hrvatske tajne službe Josip Perković i Zdravko Mustač jutros osuđeni na doživotni zatvor. Istraga tužilaštva Bosne i Hercegovine o ministru sigurnosti Draganu Mektiću. Tužilaštvo niti potvrđuje niti demantira vijest. Mektić najavljuje kontraofanzivu. Istekao rok za raspisivanje izbora u Mostaru. Gledate OBN Info. Mostar neće imati lokalne izbore 2. oktobra, neki bi rekli očekivano. Ako je i postojala neka nada, sada je izgubljena jer je 2. august bio zadnji rok za raspisivanje izbora u gradu na Neretvi. Mostarci su ponovo zakinuti za svoje osnovno pravo. Mi se još uvijek sjećamo februara od prije par godina i te eksplozije nezadovoljstva. Ja očekujem da bi se to nezadovoljstvo na jedan pozitivan, na jedan konstruktivan način, bez rušenja, bez paljenja, morao dogoditi u gradu Mostaru. Mostar nije zaslužio ovo što mu rade politički akteri. Bilo bi poželjno da građani Mostara izađu, neovisno gdje oni žive, u istočnom, zapadnom dijelu Mostara, bili oni Hrvati, Srbi i Bošnjaci, da kažu dosta više, ovako više ne može, Mostar zaslužuje konačno normalnu upravu, odnosno upravu koja ima puni legitimitet. Kako su jutros prenijeli pojedini printani mediji, glavni tužitelj tužilaštva Bosne i Hercegovine Goran Salihović naredio istragu protiv ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragana Mektića zbog njegove, kako oni kažu, lažne diplome. Ekipa OBN Infa provjerila je ove navode. Lični sukob dvojice funkcionera ili državna istraga. Nejasno je šta je uzrok svega i zbog čega se vrše ove provjere. Informacije je teško dobiti sa službene strane. S obzirom na to da se nadležni u državnom tužilaštvu Bosne i Hercegovine nalaze na godišnjem odmoru, informaciju po ovom pitanju zatražili smo pisanim putem. Kako nam je kazao Boris Grubešić, glasnogovornik tužilaštva Bosne i Hercegovine, tužilaštvo Bosne i Hercegovine je u ovom momentu bez komentara. Nisu htjeli niti potvrditi, niti negirati informaciju da se vode istrage o diplomi državnog ministra sigurnosti. Kako je pak za OBN Info istakao državni ministar sigurnosti Dragan Mektić, nema ništa protiv i čak pozvao je nadležne sudske i tužilačke organe da rade svoj posao. Ma namjerno da nemam ništa protiv da istražuje, ja čak naprotiv pozivam tužilaštva i sva tužilaštva koje god bi imaju bilo kakvu indiciju vezano za mene, neka to istražuju. Mektić je Salihovića optužio da je upleten u kriminalne afere. To je pokušaj glavnog tužioca, odnosno Gorana Salihovića, izvrši pritisak na mene zato što sam javno govorio i što ću javno progovoriti da je upleten u određene kriminalno-korupcionaške afere koje ćemo vrlo brzo mi početi da ili ih raščišćavamo. Mektić je precizirao da se kriminalni dio u koji je umješan Goran Salihović odnosi na istrage državnog tužilaštva po pitanju banaka u Republici Srpskoj, odnosno Pavlović i Bobar banke, za što, tvrdi Mektić, ima dokaze i uskoro će sa njima izaći u javnost. Iako nisu reagovali po pitanju istrage u vezi sa diplomom ministra Mektića, iz tužilaštva su reagovali na prozivku Mektića, kazavši našem novinaru da je tužilaštvo spremno podnijeti tužbu za klevetu ukoliko ministar sigurnosti bude iznosio neistine. Bivši pripadnici Jugoslovenske i Hrvatske tajne službe Josip Perković i Zdravko Mustač jutros su na sudu u Minhenu proglašeni krivima za pomaganje ubistvu hrvatskog migranta Stjepana Đurekovića u Njemačkoj 1983. godine, te su osuđeni na doživotne zatvorske kazne. Hrvatska javnost ispočetka je intenzivno pratila ovo suđenje, posebno zbog okolnosti pod kojima su optuženi Perković i Mustač bili izručeni Njemačkoj. Predsjednik SDP-a Zoran Milanović kazao je da je šokiran presudom, ali mu je žao što im nije suđeno u Hrvatskoj. Poznata je stvar da sam se zalagao i zalagat ću se i u buduće za ravnopravan tretman hrvatskih građana kada ih se izručuje. A naročito kada se sudi o ovako delikatnim stvarima, dakle presudom sam šokiran, to je najbliža reč koju mogu reći, iskren sam potpuno, nisam vjerovao da su takvi ljudi bili u neposrednoj orbiti i najbliži suradnici osnivača HDZ-a, zajedno s njima osnivali HDZ, to puno govori. Predsjednik HDZ-a Andrej Plenković rekao je da je presuda osuda režima koji se provodio protiv hrvatskog iseljeništva.
Presuda Visokog suda u Minhenu kojom su Josip Perković i Zdravko Mustač osuđeni na doživotni zatvor ujedno je i osuda jugoslavensko-komunističkog državnog terorizma kojeg su udbini egzekutori provodili protiv hrvatskog iseljeništva. Advokat Josipa Perkovića Anton Obilo najavio je žalbu Njemačkom vrhovnom sudu. U ključnim segmentima dokaza nema. Više ima dokaza u Da Vincijevom kodu nego ovom presudi što se tiče ključnih dokaza. U određenim momentima mogli ste čuti, sud vjeruje državno odvjetništvo, sud ima uvjerenje da je nešto utvrđeno. Dakle, to su momenti kada su falili dokazi o ključnim činjenicama. Zastupnik udovice ubijenog Đurekovića Siniša Pavlović nakon objavljivanja presude izjavio je kako je zadovoljan činjenicom da je presuda dokazala da se radilo o državnom terorizmu i političkom ubistvu. Pa presuda je već mjesecima očekivana. Nakon svega što smo čuli od dokaza, presuda naprosto nije mogla biti drugačija. Prema riječima suca Manfreda Daustera, sudsko vijeće Visokog zemaljskog suda u Minhenu nada se da će presuda Josipu Perkoviću i Zdravku Mustaču pokrenuti proces suočavanja s prošlošću u Hrvatskoj i zemljama nastalima nakon raspada Jugoslavije. U svjetlu najnovijih najava protesta bivših boraca koji su od vlade federacije tražili da se braniteljima obezbijede egzistencijalna pitanja, federalni ministar Bukvarović je rekao kako se čini sve da bi se pomoglo braniteljima te ih je pozvao za pregovarački sto. Savjet branitelja nije htio dati svoje prijedloge u tu komisiju, do dan danas to ne čini, nego ide drugim putem, direktno prema parlamentu federacije, direktno na ulicu izvodi određeni dio boraca. Dakle, to je njihov način, ja ih javno pozivam da se vrate za pregovarački sto, da budu dio svih ovih boračkih udruženja. Sve je spremno za tradicionalnu manifestaciju Odbrana Bosne i Hercegovine IGMAN 2016, koja će pod sloganom Dođi i posvjedoči biti održana 4. i 5. augusta ove godine, a gdje se očekuje prisustvo 15.000 ljudi. Federalni ministar za pitanje boraca i invalida odbrambeno-oslobodilačkog rata Salko Bukvarević, ujedno i predsjednik organizacionog odbora, podsjetio je kako je riječ o 16. po redu manifestaciji kojom se sjeća na sve šehide i poginule borce Bosne i Hercegovine te im se odaje počast za njihovu neizmjernu ulogu u odbrani Bosne i Hercegovine od agresorskih snaga. Prije svega, željeli smo da ovu manifestaciju proširimo na cijelu teritoriju Bosne i Hercegovine. Da dani manifestacije ne slabe bitku na Igmanu, kako se to ranije smatralo, rekao je ministar za boračka pitanja kantona Sarajevo Muharem Fišo. Proslavljamo odbranu Igmana. Pogrešno je, ovo je znači centralna manifestacija svih pripadnika armije, odbrana Bosne i Hercegovine. Ovim putem zaista želim da se zahvalim svim udruženjima, boračkim udruženjima i krovnim udruženjima boraca Federacije Bosne i Hercegovine, kantona Sarajevo, svih kantona koji su dali neizmjeran doprinos. Prvog dana manifestacije 4. augusta na Memorijalnom centru Kovači u 10 sati upriličit će se otvorenje, nakon čega će se počast odati i na lokacijama Mostcu Ade Dilberović i Olge Sučić. Kasnije će u ratnoj džamiji na Igmanu biti organiziran vjerski program. Ostanite u nastavku uz OBN Info, slijedi Vox Populi, Mimo Šahinpašić. Hvala lijepa, poštovanje dragi gledalci. Slušam jučer radio Slobodna Evropa, tema kako mladi mogu doći do posla u Bosni i Hercegovini. A odgovor tako jednostavan i nekad i neshvatljivo što se ljudi toliko brinu. Važno je naći nekoga ko ti je u nekoj stranci i problem riješen. Šalu na stranu, ovo je postalo toliko normalno da je upravo to i tragedija u tome što je to istina, što smo se u potpunosti privikli na to, to nam je sasvim prirodno. Niko više ne pomišlja da se žali da uradi nešto po tom pitanju. To je dio folklora i gotovo. Doduše, ima tu i tamo onih koji su uporni i koji su ušli u sudske sporove da bi dokazali da su pravu i da njima pripada mjesto u nekoj od institucija ako su bili među najboljim kandidatima. To onda je jedino problem što proces
više je sudskih nivoa, više žalbi, tako da ti sporovi znaju trajati po nekoliko godina. I gdje si na kraju balade? Nigdje. Iako je niz, dugi niz godina poznat način zapošljavanja u Bosni i Hercegovini, nažalost sve se manje bunimo, protiv toga sami pokušavamo, pristajemo biti dio koruptivnog sistema i onda ili dajemo novac za posao ili postajemo članovi političkih stranaka. Jednostavno pristajemo na sve, često na veoma niske, jako niske uslove. Možda je ta tragedija najbolje oslikana u riječima sagovornice novinara Radija Slobodna Europa koja kaže, citiram, da ima dvije kćerke, iako su fakultetski obrazovane, nikada nisu uspjele pronaći posao. Ja nemam novca da im kupim taj posao tako da rade od danas do sutra. Šta nađu da ne bi ovisile od moje penzije koja je 320 maraka. Jedna kćerka je čuvala dijete kod jedne žene koja je zaposlena preko štele, kako se ovdje kaže, i onda od nje tražila ono što ni sama nije mogla ispuniti svom djetetu. Kraj citata. Agencije za zapošljavanje su posebna priča. Pazi, molim te, izjave direktora Agencije za rad i zapošljavanje u kojoj je rekao da nisu posredovali u zapošljavanju 80 mladih ljudi u jednoj arapskoj aviokompaniji i da je to išlo privatnim putem. A zna se da je obaveza te agencije i takvih, odnosno države, da posreduje. Ovdje je sve u funkciji jedne ili dvije političke stranke, sve u funkciji ličnog dobitka. To su oni koji se sastaju u kojekakvim kafanama, odlučuju o sudbini miliona ljudi. U kafani, molim te, pri tome potpuno sražavajući do besmisla silne državne institucije. A onda još predstavnik te vajne Europe kaže da mu je drago da je uspio razgovarati i napraviti pomak sa dva ozbiljna lidera. Ozbiljnost je nešto što je gospodine Wigemark davno napustilo ove prostore kada je ta svita kvazi političara u pitanju. A dokaz tome svemu jeste i vi, evropska politika, koja prema ovom pokušaju države zajedno sa njima sastanči po kafanama. I da se zna da je prestala diskriminacija srpskog člana predsjedništva, ljudi moji, to još jedna od vijesti. Do sada su se bošnjački i hrvatski članovi vozili u Audi osmici, a od danas je odobreno i tričavih 200.000 maraka da se srpski član vozi u tom automobilu. Nije red, čuj, Bakir i Dragan mogu, a Mladen ne može. E sad smo svi siti zadovoljni. Vuk, tačnije sit, ovce na broju, ali ljudi moji, čoban pojeden. Toliko u ovom Vox Populi, vraćamo se vijestima televizije OBN. Ida, izvoli. Hvala lijepo. Putnički avion se zapalio na pisti aerodroma u Dubaju, a incident se dogodio pošto je letjelica loše sletjela. Kompanija Emirati je saopćila da se incident dogodio, ali i navela da nema povrijeđenih u avionu koji je doletio iz Indije. U avionu je bilo 300 putnika i članovi posade. Prema spisku koji je objavio BBC, pozivajući se na aviokompaniju Emirati, među putnicima bio je i jedan državljanin Bosne i Hercegovine. Jedna od nekadašnjih palata svrgnutog i pogubljenog iračkog lidera Sadama Huseina našla se na udaru britanske avijacije jer je sjedište Islamske države. U kompleksu koji je izgradio Sadam Huseina, a koji se nalazi blizu rijeke Tigar, nalazi se velika glavna zgrada koju džihadisti koriste za smještaj, kao i veliki broj okolnih objekata koji su pretvoreni u komandne centre, mjesta za obuku, ali i zatvore. U saopćenju Britanskog ministarstva odbrane se navodi da su u akciji učestvovala dva borbena aviona tipa Tornado, naoružani najvećim bombama sa navođenjem koje RAF ima u svom arsenalu. Za kraj smo opet ostavili jednu zanimljivost. Koliko daleko idu pojedine osobe u igranju i shvatanju svjetski popularnih Pokemona najbolje pokazuje sljedeći primjer. Naime, jedan ekstremist sportista skočio je sa visine od 1,5 km iz aviona kako bi uhvatio Pokemona. Ovaj mladić je noseći kameru na kacigi snimao cijeli taj poduhvat, a onda je iskazao nezadovoljstvo nakon što je shvatio da zapravo nije uhvatio Pokemona kojeg je tražio. Pokemon don't work.
Ovome još dodajemo informaciju da je skakač odmah nakon skoka poslao poruku kreatorima igre da je poprave kako bi mogao hvatati pokemone u zraku. A sutra u Bosni i Hercegovini vrijeme sunčano i vruće, jutarnje temperature od 12 do 18, na jugu od 20 do 24, a dnevne od 27 do 33 stepene, na jugu zemlje od 32 do 36 stepeni. Gledali ste OBN Info, u nastavku programa slijedi sportski pregled vijesti. Doviđenja.